Nakon što je klub Bošnjakoviću naroda Srpske stavio 1. oktobra veto na odluku Narodne skupštine o imenovanju komisije za provođenje referenduma o pravosudnim institucijama BiH, ni danas na zajedničkoj komisiji nema dogovora. Čeka se konačna odluka Ustavnog suda Republike Srpske. Poslanici, odnosno delegacije, smatrali da nemamo o čemu da se usaglašavamo, pošto nije podnijet niti amandman, niti bilo koji drugi predlog, tako da materijal se prosljeđuje u roku od 7 dana Ustavnom sudu i Ustavni sud donosi konačnu odluku. Za Bošnjake je i dalje bespredmetno da se imenuje komisija za provođenje referenduma, jer smatraju da je i sama odluka o tom referendumu neustavna i nezakonita. Ona nije samo problem, znači ne bi zadirala u problematiku, dakle, ukidanja suda i tužilaštva, nego bi to daleko i šire otišlo. Sve institucije i agencije koje se oslanjaju na sud i tužilaštvo postale bi upitne. Upozorava Hadži Omerović na diskriminirajuće elemente kada je u pitanju odluka o izboru članova Regulatorne komisije za energetiku. Ustavna norma nije predvidjela, nigde nije napisala kakvi članovi komisije trebaju da budu stručni, manje, više, ali je rekla da mora biti nacionalna struktura, je li ravnopravnost zastupljena. Odluka Narodne skupštine Republike Srpske o referendumu o pravosuđu BiH usvojena 15. jula još uvijek nije objavljena u službenom glasniku Srpske, što znači da nije ni stupila na snagu. Premijerka Željka Cvijanović kaže da je zato kriva procedura, a ni u kom slučaju da se neko izvlači iz referenduma. On će se morati provesti, naravno. Način da se ne provede ili razlog koji je mogao dovesti do neprovođenja referenduma jeste da zaista kod strukturalni dijalog postignemo ono što jesu ciljevi, dominantno ciljevi kad je u pitanju provođenje strategije za ratni zločin, a to znači adekvatno suđenje, jednakost pred zakonom, bez obzira na nacionalnu pripadnost. Šta drugo nego su dogovorili s ovim Dodikovim? Da kupe još malo vremena, ne bili isposlovali pregovaračke pozicije, jer znaju šta ih čeka ako bude referenduma. Što prije neka idu referendum, neka ne zamlaćaju narod? Jeste li donijeli odluku? Jer trebate da održite referendum? Održite ga i svi koji vas podržavaju da vide šta će biti efekt. Bošnjaci najavljuju da će iskoristiti svu proceduru koja je propisana Ustavnim sudom Republike Srpske o ovom pitanju, a borbu će nastaviti i na Ustavnom sudu BiH ako bude bilo potrebno.